بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo i cijenjene sestre, čast mi da se večeras poselavim ispred udruženja Svjetlo i Modus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo, hvala Allah uzvišenom koji nas je počastio ovdje opet da se sastavimo u ovim prostorima BKC Sara nakon višemjesečne pauze. Pa eto, hvala Allah, pa se okupilo u velikom broju i inša Allah, nadam se da ćemo od ove subote ići redovno svake druge subote. Tema večerašnjeg predavanja jeste dan promocije ljudskih dijela, to jest sudnji dan. Gost predavač je uvaženi šejh Kura Hafiz Dželal Gološ. Kroz ovo predavanje ćemo se dotaknuti nekih pitanja od kojih su. Šta je to zapravo sudnji dan? Koja je važnost ove tematike? Koliko traje ovaj dan? Šta je to proživljenje ljudi? Šta su to strahote ovog dana i koga će zadesiti? Kako će se odvijati ovaj dan? Kako biva polaganje računa? Šta su to laganje dijela? I još druge stvari koje ćemo inšala čuti od šeha. Vremenski smo ograničeni, pa tako da neću više uzimati vremena šehu u njegovom govoru. Ukoliko neko od prisutnih bude imao pitanja, nek napiše na ceduljici, pa nek prosjeti do nas ovdje, inšala profesor će odgovoriti na kraju predavanja. I samo bih vas zamolio da isključite mobitele, da ne bi ometao šeha u govoru. Eto, toliko od mene i dajem govor šehu. Bože. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهر بقد الله جل شانه إذن سيم صلوات السلام نبسنك الله وبسنك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أزيشني الله تبارك وتعالى وبيك ويبيرية بيت صلى الله جل شانه إسنسكم ببعيازن شتونم ويتمرتي وسنكو براوي مسلمان الله تبارك وتعالى molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti kao pravi muslimani i molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Draga braćo, cijene sestre, kao što ste čuli, tema našeg večerašnjeg predavanja jeste dan promocije ljudskih dijela. Ovo je uistinu jedan lijep naslov kojeg nisam ja postavio, nego se braća da je Allah dželešanu nagradi odabrali ovaj lijep naslov, jer uglavnom kada se govori o sudnjem danu, znači nekako biva strahote sudnjeg dana, užas sudnjeg dana, međutim ovo je uistinu jedan obuhvatan naslov koji nam govori o ovom danu. Odmah na samom početku da kažem da ovo je jedna opširna tema. Ja sam u svom staru samo otprilike u nekih 20 predavanja govorio o sudnjem danu. Jer kao što ste čuli od našeg brata, da ga Allah tabarak wa ta'ala nagradi, koji je dao ovaj lijepi uvod, znači govor o sudnjem danu obuhvata govor o više stvari. Između ostalog, tu dolazi i sami govor o samoj smrti, o smrtnim mukama, o životu, o kaboru, o proživljenju, o puhanju u rog, zatim o velikom šefaatu poslanika sallallahu alaihi wasallam, čega ćemo se dotaknuti, zatim o polaganju računa, o vaganju dijela, o haudu poslanikom sallallahu alaihi wasallam izvoru, o sira čupiri, o kantari, o džennetu i džahennemu i tako dalje. Međutim, uz Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć, pokušat ću da se dotaknem onoga što je najosnovnije, što je vezano za ovu temu. Odmah na samom početku da vam kažem, kao što sam spomenuo, ovaj naslov, dan promocije ljudskih dijela, draga braćo i cijene sestre, dan za koji Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu koji je zabilježio ima Buhari Muslim u svojim sahihima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, gdje Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam govoreći o sudnjem danu kaže fi jevmin kana miqdaruhu 50,000 sana, kaže u danu koji će trajati 50,000 godina. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji će učiniti da će trajanje sudnjeg dana biti 50,000 godina. Fi jevmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Dan koji traje 50,000 godina. I zato nema Allahovog tabaraka wa ta'ala stvorenja a da neće proživiti ovaj dan u ovom vremenskom periodu. I nema nikoga od nas ko se sada nalazi u ovoj sali, od mlađih ili starijih ili muških ili ženskih, da se neće naći u tom danu i da će iza njega taj dan trajati 50,000 godina.
Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje kaže hatta yuqda bayna al-ibad. Sve dok se ne presudi među stvorenjima. Fa yara sabilahu imma ila al-jannati wa imma ila an-nar. Pa kad dok čovjek ne vidi svoj put, ili ka džennetu, ili ka džehennemu. Da nam Allah tebarek ve taala olakša ovaj dan. Zatim promocija ljudskih djela. Ovo je jedna stvar, odnosno riječ i djela, jedna bitna stvar i bitna tema, a to je da se djela dijele na vanjska i unutarnja. I nisu samo djela ono što mi mislimo, odnosno što mi vidimo kod drugih. Kao što je, na primjer, namaz, kao što je hađ i tako dalje. Nego postoji u islamu, u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam još nešto što se također naziva djela, a to su djela srca. To, na primjer, spada da čovjek bude ponizan, da ne bude oholost. Tu spada zavist, tu spada ljubomora, tu spada omalovažavanje drugih i druge stvari. I zato jedan broj uleme kaže svaka stvar koja je vezana za srce, od bolesti srca se smatra velikim grijesima, minel kebair, od velikih grijeha. Kao što je zinaluk veliki grijeh, kao što je krađa veliki grijeh, isto tako stvari koje ne vidimo očima se smatraju velikim grijesima, kao što su neke od ovih stvari koje sam vam sada spomenuo. Pa tako Allahove robovi, Allah nam dao svako dobro i smilovo se imeni i vama. Islamski učenjaci kada govore o ovim stvarima prvo kažu da se život dijeli na tri vrste. Prvo je život na ovom dunjaluku i to je ono što mi sada živimo. Drugo je život u berzahu. Berzah znači između. A to je život u kaboru. I treće je život na ahiretu, to jeste na sudnjem danu, pa u džennetu ili džahennemu. Ono što mi sada živimo jeste život na dunjalku. Naš prvi susret sa gajbom, odnosno sa ahiretom, ili da kažemo sa prelaznom stancom na ahiret, bit će u onom momentu koji je svakom od nas određen. A to je onda kada će nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala poslati meleka smrti da uzme našu dušu. I to su prvi susreti čovjeka, to su prvi susreti čovjeka sa gajbom. I tada sve do sudnjeg dana čovjekova duša i čovjekovo tijelo isto tako bivaju ili nagrađivani ili kažnjavani u tom životu koji se zove berzah. I ovo je sastavni dio govora o sudnjem danu. I zato je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunanu od Hanija, roba Osmana radijallahu ta'ala anhu, da kaže ovaj, znači rob, znači koji uvijek bio uz Osmana, kaže, kana Uthman ibn Affan, iza wakafa ala qabrin baka, kaže Osman radijallahu ta'ala anhu, kada bi stao na kabur, kaže, plakao bi. Toliko bi plakao sve dok njegova brada ne bi bila mokra. A da se namokri brada kod čovjeka koji ima bradu, znači treba da plaće duže. فقيل له فمو يبيلو رچنو إلي نيود اسمو قوارلي تذكر الجنة والنار فلا تبكي وإذا ذكر القبر تبكي كان اسبومني يسا جنة اسبومني يسا جهنم أنا بلاتيش أكاد اسبومني قبر أدما بلاتيش بأي أسمان رضي الله تعالى عنه أدقبارو إذا تبقى لدائته كاكو يسلف كاكو سجيبي لسا آيتي من حديث ما الله وقصانيك صلى الله عليه وسلم كاجي رياسا كاجي شو الله وبصانيك صلى الله عليه وسلم دا كاجي إن القبر أول منزل من منازل الآخرة كاجي قبر يبروا استنيتسا ود أخيرتكي استنيتسا إن نجا منه فما بعده أيسر منه أكو تو شبك أسبي تو يستي أكو متو بودي دبرو أنو شتي بسلي بيش ملكشي وإن لم ينجو منه أكو تو نوسبي أنو شتي دولزي بسلي بيش دوري فكاجي أسمى رضي الله تعالى عنه كاجي إتشوى سمى الله وقصانيك صلى الله عليه وسلم دا كاجي ما رأيت منظرا قط كاجي نيسان فيديو نيدا بريزور مثلي صوت بريزورا أخيرتا يعني أزويشني الله تبارك وتعالى وچنيو إبوچسكي قصانيك عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم دا فيدي نكي صوت بريزورا أخيرتا كاكو چي ودري جنافرست نيودي بيتي كاجني أواني باي قصانيك عليه الصلاة والسلام فيديو كاكو چي بيتي كاجني أواني نيودي koji su na dunjaluku činili zinaluk. Kako će biti kažnjavani oni koji su jeli kamatu? Međutim, od svega toga, nakon što je sve to vidio, poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Ma ra'aytu manzaran qat illa al-qabr afdalu minhu." Kaže, nisam vidio ni jedan prizor, a da ono što je u kaburu, kaže, nije gore od toga. A da ono što je u kaburu nije gore od toga. I također kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis koji je zabilježio Imam Ahmed u svom musnadu od Aisha radijallahu ta'ala anha: "Inna lil-qabri daghta."
Kaže, zaista u kabru ima stisak. To, i to je, znači zaista u kabru ima stisak. I neđa minhu ahad, kaže, da iko od njega, lau kan ahadu nađa minha, la neđa Sa'd ibn Mu'ad. Kaže, da se iko spasio od tog pritiska, kaže, spasio bi se Sa'd ibn Mu'az. Poznati ashab, Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Naravno, ovdje govor o kabru, također iziskuje vrijeme, a spomenut ću vam samo da ono što je najbitnije jeste da učenjaci kada govore o tome gdje boravi duša do tog vremena, do sudnjeg dana, kod učenjaka ehli sunnata wal džemata imaju dva mišljenja. Jedno mišljenje je da je duša vjernika u džennetu, kao što je došlo u hadisu koje zabilježi imam Ahmed u svom musnedu, inna nesametel mu'min tajrun ja'luku min šeđaril džennet. Da je duša vjernika ptica u džennetu koja jede džennetske plodove. A da, je duša, da su duše šehida u utrobama zelenih ptica. Znači da su u džennetu. I to je mišljenje jednog broja uleme. Drugo, mišljenje drugog broja uleme jeste da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala pretvori čovjekov kabur u džennetsku baštu ili u džehennemsku provaliju. I da duša i tijelo da bivaju u kaburu. Međutim, oni koji kažu da duša biva u džennetu, kažu da tijelo biva u kaburu. Međutim, tijelo osjeti uživanje ili kaznu. Međutim, bilo kako bilo, znači ono što je najbitnije jeste da po mišljenju ehli sunnata val džemata, znači i tijelo i duša su ta koji osjete uživanje, odnosno koji osjete, kaznu. Poslije toga, Allah nam dao svako dobro, dolazi do nečega što se zove puhanje u rog. A to je da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala meleku koji je ovlašten za puhanje u rog narediti da puhne u rog. I kada puhne u rog, to će biti taki zvuk i taki glas da će od toga svi ljudi pomrijeti. Osim koga Allah tabaraka wa ta'ala htjedne da ostane u životu. I tu kod učenjaka postoje više mišljenja, jedni kažu da su to šehidi, dok jedan broj uleme, kao što je šejh Islam ibn Tajmije, kažu Allah samo zna ko su ti ljudi koji će ostati u životu. Također kod učenjaka ehli sunnata val džemata postoje razilaženje, a ovo su razilaženje koje ne škode, da tako kažem. Da li će biti dva ili tri puhanja u rog, kao što spominje Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, jedni kažu da će biti tri puhanja u rog. Prvo, znači puhanje velikog straha, gdje će ljudi osjetiti veliki strah. Drugo puhanje jeste kada će svi ljudi umrijeti. I treće puhanje kada će od tog puhanja svi ljudi oživjeti. Međutim, ono što će učiniti da svi ljudi umru jeste puhanje u rog. I zabilježi nam imam Hakim u svom Mustadraku od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, hadiza koji šejh Albani kaže da je vjerodostojan, kaže inna sahiba suri, kaže uistinu onaj koji je ovlašten za puhanje u rog, musta'id mudhukila bihi, je spreman da puhne u rog od kad mu je Allah dželle šanu dao tu zadaću. To jeste, svoja usta drži na rogu. Kaže, yanzuru ila al-arshi. I kaže, gleda prema aršu. Gleda prema aršu, to jeste, neće ni da trepne okom. Mahafata an yu'mara qabla an yartadda ilayhi tarafu. Iz bojaznosti da mu ne bude naređeno da puhne u rog prije nego što vrati svoj treptaj. Znači, od kako je Allah dželle šanu stvorio tog meleka i dao mu to u naredbu, znači on gleda prema aršu i ne zaklopi svoje oči. Iz bojaznosti da mu ne naredi uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, a da mu oko bude sklopljeno. Znači hadis je, kao što rekao, došao u sunanu, došao u mustadraku imama Hakima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Poslije toga dolazi ono što je vezano za sudnji dan, Allah vam dao svako dobro, ismilovo se imen i vama, dolazi proživljenje ljudi. I dolazi okupljanje ljudi. Okupljanje ljudi na zemlju koja će biti ravna. I spomenut ću vam kasnije da je došlo u vjerodostojnim hadisma poslanika sallallahu alaihi wasallam da će to mjesto okupljanja ljudi biti mjesto na području današnjeg Šama, na području današnje Sirije. Znači, kao što kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ardu šami, ardu mahšar. Zemlja Šama, to je zemlja mahšara. Međutim, kada uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala proživi ljude, i ljudi će ti biti proživljeni i dušom i tijelom. I to je ono što je učenje Kur'ana i sunnata Allahu poslanika sallallahu alejhi wasallam, i što je mišljenje ahli sunnata wal džamaata. Ovo napominjem zato što je bilo pravaca kroz istoriju Islama koji su se pojavljivali, koji su govorili da će proživljenje biti samo duhovno, da neće biti tjelesno. I ovo mišljenje
za koje islamski učenjaci kažu da onaj koji bude ubijeđen u ovako mišljenje, da on postaje sa tim nevjernik. Izlazi za Allahu tebareke ve ta'ala vjere. Zato što Allah dželešanu kada govori u Kur'anu i poslaniku sunnetu o proživljenju, misli se proživljenje i duša i tijela. Kada ljudi budu proživljeni, onda, draga braćo i cijenije sestre, dolaze strahote ovoga dana. Dolaze velike strahote tog dana, kada, odnosno gdje vidimo, nalazimo u Kur'anu i sunnetu govor o strahotama tog dana. I zato vratite se na učenje Allahove tabareku wa ta'ala knjige, vratite se na učenje Amme Džuza, na čitanje prevoda Amme Džuza, na čitanje tafsira, znači kao da gledate određene dijelove tog dana. Znači dan za koji Allah tabareku wa ta'ala kaže da će dijete osjediti. Dan za koji Allah poslanik sallallahu za koji Allah tebarak ve taala kaže da će žena pobaciti svoj plod, da vidiš ljude da idu da su sukara, da vidiš i da idu kao da su pjani. Čak poslanik alejhi salatu ve selam je rekao da će ljudi i muškarci i žene biti proživljeni na sudnjem danu goli bez odjeće na sebi. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allah poslanik pa kako će gledati u stidna mjesta jedni drugi? Pa kaže Aisha, kaže strah će biti puno veći od toga da obraćaju pažnju na stidna mjesta. I zato vam kaže vratite se i vidjet ćete. Znači, strahote, strahote ovoga dana. Međutim, sa suđenjem ljudi se neće odmah početi. I ljudi će ići od jednog do drugog, tražiće da ih se počne sa sudom. Da se počne sa prosuđivanjem ljudima. Pa će početi da idu od poslanika, od Adama a.s., Nuha a.s. Pa će svaki od tih poslanika, pogledajte koliki je dan, ti poslanici koji su odabrani, najodabraniji ljudi na dunjaluku su poslanici. Najodabraniji od njih je poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Od tih poslanika imamo poslanike koji su ulul azm. Od svih u njih posebno odabrani. Među kojima je Ibrahim, među kojima je Nuh. Pa će ljudi ići otok od poslanika do poslanika. Među kojima će biti ovi ulul azm. Međutim, svaki od njih će govoriti lestu laha. Ja ne mogu. Nisam u stanju da tražimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da se počne sa sudom. Sve dok ne dođu do poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I dok ne zatraže od njega da čini šefaat. I ovo je jedna od vrsta šefaata zagovorništva. Jer postoji više vrsta zagovorništva poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ovo se zove šefaatul uzma, najveći šefaat. Jedan od tih šefaata jeste da će poslanik sallallahu alaihi wa sallam tražiti za griješnike i svog ummeta da im Allah dželle šanuhu oprosti. I pogledajte kolika je milost Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kao što došlo, koliko se sećam, u sunenu Tirmizija, da poslanik alaihi salatu wa sallam kaže svaki poslanik ima svoju da'avu, a ja sam svoju dovu ostavio za sudnji dan. Li ahli l-kabair min ummeti, za velike griješnike iz mog ummeta. Za one koji su pili alkohol, koji su činili ovo, pogledajte samo Allah vam dao svako dobro, milost Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa će doći ljudi do poslanika sallallahu alaihi wa sallam, zatražit će od njega, da zatraži od Allaha da se počne sa presudom među ljudima. Pa kaže Allahu poslanika alaihi wa sallatu wa sallam, ovaj duži hadis koji je došao od Enes ibn Malika u Muslimu, i također kog se sećam u Buhari, pa kaže Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, fa ahurru sajida. Pa ću kaže pasti na seđdu. Fa ahmeduhu, pa ću mu početi da ga hvalim. Subhanallah, pogledajte stepena poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte stepena zahvalnosti. Pa kaže počet ću da ga hvalim i veličam onako kako nisam mogao da ga hvalim i veličam na dunjalku. Allah će me nadahnuti da ga veličam i da ga hvalim onako kako nisam mogao to da činim na dunjalku. Pa ću zatražiti od njega da počne sa sudom među ljudima. Zatražit će poslanik sallallahu alaihi wa sallam od svog gospodara. Zatražit će ko? Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam. Najodabranije stvorenje koje Allah dželle šanuhu stvorio. Pa će kakav biti odgovor našeg uzvišenog gospodara? Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će odgovoriti: Ja Muhammed, kul yusma. O Muhammede, reci, tvoj govor se sluša. Išfa tu šefa. Traži zagovorništvo, odazvat će se to zagovorništvo. Pa će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala početi sa sudom među ljudima. Odnosno, tada će početi nešto što se zove hisab. Tek će tada početi da se ljudima sudi. I to je ono za što smo čuli da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, znači da nema
da prvo za što ćeš polagati račun, hisab, jeste namaz. Ako namaz bude dobar, sve drugo će biti dobro. I hadis koji je došao u Buhari od Adi ibn Hatima i drugi, da Allah poslanika alaihi salatu wasalam kaže: "Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jalla, laysa baynahu wa baynahu tarjuman." Nema nikoga od vas, a da mu se uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala na sudnjem danu neće obratiti, a da između njega i njega nema prevodioca, nema komentatora. Međutim, ono što želimo ovdje da spomenem, da nam se Allah dželle šanuhu smiluje svima i olakša ovaj dan, jeste da islamski učenjaci kada govore o polaganju računa, kažu da postoje tri vrste polaganja računa. Prvo polaganje računa jeste polaganje računa, odnosno prva vrsta jesu ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Allah nas učinio od njih. I broj tih ljudi je 70.000. Ko što je došlo u hadisu u Rukaši, da je, odnosno u hadisu Imran ibn Husayna, da je 70.000 tih ljudi koji će u džennet ući iz ovog ummeta bez polaganja računa. Druga vrsta ljudi jesu oni koji će polagati račun. Koji će polagati račun u smislu rasprave. A to su nevjernici, to su munafici i to su griješnici koji će biti kažnjeni. A to je da će im Allah dželle šanuhu reći jesi li uradio, pa će reći nisam uradio, ili uradio sam tako, jesam, nisam, jesam, nisam. Znači onaj sa kim bude na takav način svođen hisab, odnosno polaganje računa, bit će kažnjen. I zato znate da prvi od takvih ljudi koji će biti tako kažnjen i tako polagati račun jeste hafiz Kur'ana, koji je naučio na pamet Allahu tebarek ve ta'ala knjigu. I zato, draga braće, cijene sestre, znači ovdje vidimo koliko čovjek mora da bude ponizan. Ako te Allah dželle šanuhu počastio sa nekim djelom, znači ne treba to da iskoristiš u stvari koje Allah tebarek ve ta'ala zabranio. I zato je došlo u dužem hadisu koji zabilježimo Muslim u svom sahihu od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je došao čovjek i rekao Allahom poslaniku, da je došao čovjek i ušao u Medinu i vidio kako se ljudi okupilo oko Abu Hurajre. Pa kaže, reci nam nešto što se čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa Abu Hurajra ustao i kaže, reći ću vam nešto što sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, nije bio niko osim mene i njega. Pa Abu Hurajra pa unesvijest. Pa je došao sebi, pa je opet rekao, reći ću vam nešto što sam čuo od Allahovog poslanika, nije bio niko osim mene i njega. Pa opet pa unesvijest. Pa je tri puta pa da unesvijest. Pa kada je treći put se probudio, rekao je, čuo sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da kaže, kada se Allah spusti da presudi među svojim robovima, o čemu smo govorili, kaže, prvo koga će pozvati jeste čovjeka džema' al-Qur'an, čovjeka koji je sakupio Kur'an. I to je izraz bio salafa, da kada neko nauči Kur'an, da kažu džema' al-Qur'an, ne da kažu hafiz al-Qur'an, sakupio Kur'an, to jeste sakupio Kur'an u svojoj glavi. Čovjeka koji je sakupio Kur'an, to jeste naučio Kur'an, pa će mu reći, zar te nisam podučio onome što sam objavio svom poslaniku? Pa će reći, jesam. Međutim, jesi li radio, potom je reći, jesam, pa će biti rečeno, lažeš. Učio si da se kaže kako je učen. I to je to, znači polaganje računa sa pitanjem i odgovor. Drugi je onaj koji se borio na Allahovom putu i treći onaj koji je mnogo udjeljivo, međutim, svi su oni to radili da bi se reklo kako su takvi i takvi. Na kraju tog hadisa dolazi da Allah poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao Abu Hurajri, da nas Allah tabarak wa ta'ala sačuva i podari nam ihlas u našim djelima, kaže i Abu Hurajra, inna haulai thalatha awwalu khalqin tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah. Abu Hurajra, ova trojica su prva sa kojima će uzvišeni Allah dželle šanu popaliti džehennemsku vatru. Ovo su trojica, prva trojica sa kojima će Allah tabarak wa ta'ala popaliti džehennemsku vatru. I zato ako se Allah dželle šanu smilovao da znaš nešto od Kur'ana, ako te Allah dželle šanu počastio sa nekom od ove tri stvari, znači boj se kako će ti biti završeno, na čemu ćeš umrijeti. Jer pogledajte ovdje, Allah dželle šanu će popaliti vatru sa hafzom Kur'ana. A isto tako Allahu poslanika alejhi salatu vesselam iz istih mubarek usta je izašlo, kao što je došlo u sahihu imama Buhari od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanika alejhi salatu vesselam govorio prostitutki iz Banu Israila. Kaže, koja je vidjela psa koji je bio žeden, pa se spustila i napojila tog psa, pa kaže, fa shakara Allahu laha fa ghafara laha, pa je Allah na tome zahvalio pa je oprostio. Allah oprostio prostitutki. Međutim, vama će prvo potpaliti sa hafzom Kur'ana. Ovo nije da čovjek ima opravdanje za svoje grijehe, odnosno da pravda svoje grijehe, nego da se čovjek boji Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato, draga braćo, sudni dan i sud na sudnjem danu Allahovim rukama, ne u našim rukama, niti u rukama ljudi. I zato koliko oni stvari koji se nama čine u vanjštini, za koje kažemo mašala, međutim ljudi su možda osamnika vatre danas, Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Koliko je od oni danas
Koliko je oni koji možda sada ovdje dok mi govorimo, hvala Allahu dželle šanuhu koji nas je okupio, pa govorimo o Kur'anu i sunnetu, govorimo Allahu i vjeri. Međutim, ima ljudi, možda među nama ovdje koji su se okupili, međutim, koji radi nekog svog tajnog djela, da kažem, ne djela radi grijeha, radi ovoga, da će Allah dželle šanuhu sa njim potpaliti džehennemsku vatru. Možda baš ovaj koji vam govori sada ovo, možda Allah dželle šanuhu sa njim potpali džehennemsku vatru. A možda je tamo, znači ima ljudi koji piju, koji rade ovo, koji rade ono, pa im Allah dželle šanuhu oprosti pa uvede u džennet. I zato nemojte da nas naša djela zavaraju, nego ono što uvijek treba da bude u čovjekovom srcu jeste strah od uzvišenog od Allaha, tabaraka wa ta'ala. Treća vrsta polaganja računa jeste polaganje računa, da kažemo, koje je samo predočavanje. A to je da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala se približiti, odnosno približiti svog roba sebe. I ovo polaganje računa se zove predočavanje. I zato je zabilježio Imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha, a u ovom hadisu Ibn Abi Mulejke prvo kaže da Aisha radijallahu ta'ala anha ne bi ništa čula, što ne bi dobro razumila, a da ne bi pitala poslanika alaihi salatu wasalam o značenju toga. I zato u prvom vremenu žene su bile oni, da kažemo, neću reći koji su bili učeni od muškaraca, međutim koji su, znači, bili od predvodnika ovog ummeta u nauci. I zato Ibn Hazm, rahmatullahi alaihi, kada spominje u svom dijelu Ihkamu l-Ihkam i suri Fika, kada spominje ashabe koji su davali fetve, na prvom mjestu, spominje Aisha radijallahu ta'ala anha. I kaže također Ibn Sa'ad u svom dijelu Tabakat, kaže kada bi stavili na jednu stranu znanje svi ljudi, na drugu stranu znanje Aisha radijallahu ta'ala anha, znanje Aisha radijallahu ta'ala anha bi bilo veće. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha je čula, odnosno prenijela od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam riječi, da Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam kaže men yuqish al-hisab udhib. Ko bude polagao račun, bit će kažnjen. Poslušajte, ko bude polagao račun, bit će kažnjen. A nema čovjeka da neće polagati račun. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha kada je čula, to nije bilo jasno. Kaže kako? Kad Allah tabaraka wa ta'ala kaže فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسِبُ حِسَابًا يَسِيرًا. A onaj kome bude data knjiga u desnu ruku, on će lahko položiti račun. Međutim, spominje se riječ hisab. Pa Allahu poslanika alejhi salatu vesselam kaže Aisha, inma zalika al-ard. Kaže Aisha, to je samo predočavanje. A vidjet ćemo što znači to predočavanje. Pa kaže poslanika alejhi salatu vesselam, wa laysa ahadun yuhasabu yawm al-qiyamati illa halak. A kaže, nema nikoga, ovo zapamte dobro, Allah vam dao svako dobro. Znači, nema nikoga ko će polagati račun, a da neće propasti. Ili da neće biti uništen. To jeste da će polagati račun na ovaj način, kako sam vam to prethodno spomenuo. Međutim, polaganje računa, odnosno predočavanje, jeste da će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala zovnuti svog roba. Međutim, zovnut će ga, da kažem, osamit će se sa njim, da ga ne bi osramotio. Pa je tako zabilježi Imam Buhari Muslim, od Safvan ibn Mihraza, kaže jedne prilike kada je Ibn Umar radijallahu ta'ala anhu činio tavaf oko Kabe, kaže, došao mu je čovjek i rekao, ja Ebu Abdurrahman, o Ebu Abdurrahmane, ahbirni ani neđva, obavijesti me o šaputanju. O Ebu Abdurrahmane, obavijesti me o šaputanju. To jeste, šta si čuo o šaputanju? Pa kaže, Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhu, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da kaže yudna al-mu'min min rabbihi azza wa jal fayuqarriru hatta yada alaihi kanafahu fayuqarriruhu bi dhunubihi. Allah jalla šanu će primaknuti mu'mina, vjernika sebi, i na njega će staviti, odnosno smilovat će mu se, stavit će svoj oprost. Fayuqarriruhu bi dhunubihi, pa će od njega tražiti da prizna svoja djela. Uradio si tada to i to, uradio si tada to i to. Pa će vjernik reći, jesam gospodar. Uradio sam tada to i to, uradio sam tada to i to. Pa će mu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala reći, satartuha alejke fi dunja, wa ne aghfiruha leke ljum. Kaže, ja sam ti to sakrio na dunjalku, a danas ti to opraštam na ahiretu. I ovo je polaganje računa vjernika. I zato, draga braći i cijenine sestre, želim ovdje da obratimo pažnju na jednu stvar. A to je, kao što sam već rekao, međutim ponavljam, jer ponekad nas, pogotovo kada druge pozivamo, znači, naređivanje dobra i odvraćanje od zla, pozivanje Allahu tabaraka wa ta'ala, često one ljude koji se bave sa tim, može da zadesi nešto što se zove gurur,
umišljenost. Ili da gleda druge, da kažemo, sa neke veće da ređe. Čovjek koliko god naređivao na dobro i odrača od zla, treba da bude ponizan. Koliko god bio imao, koliko god bio učen, treba da bude ponizan. Jer polaganje računa na sunnjem danu je Allahovim rukama. I Allahova tabaraka wa ta'ala milost i u Allahovim tabaraka wa ta'ala rukama. I Allah jalla šanu će se na ahiretu smilovati onome kome on hoće. I zato pogledajte. Nema čovjeka na dunjaluku, a da nema neki problem. I da nema neku tegobu. I čovjek kada ima tu tegobu, šta samo znači kada njegov prijatelj mu dođe i kada počne da ga tješi. Pa kada plaće na ramenu svog prijatelja i kada mu govori o onome što ga muči, o onome što ga tišti. I čovjek posle tih trenutaka osjeti veliku lahkoću. Zamislite kako onda kada majka na takav način tješi svoje dijete. Ko što je zabilježio imam Buhari Muslim od Omar ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da je pred Allahom poslanikom alaihi salatu wasallam došla žena koja je tražila dijete, koja je dojila. Pa kada ga je našla, zamislite kako majka kada nađe svoje dijete koje doji, pa je našla to dijete, kaže, fa'elzaqathu, pa ga je, kaže, tako jako uzela sebi, primila sebi, da ga podoji. Zamislite sada taj prizor kao da ga gledate svojim očima. Uzela dijete koje je tražila. Muškarac koji nije toliko vezan za dijete, kad izgubi svoje dijete, kada ne zna šta da mu se... Međutim, zamislite kada se to desi majice. Pa je ta žena uzela to dijete, tako ga zgrabila i počela da ga doji. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, atarawna hadihi l-mar'a. Kaže, vidite li ovu ženu? Atarawna hadihi l-mar'a tarihatan waladaha fi nar. Kaže, šta mislite? Kaže, bil ova žena svoje dijete bacila u vatru. Pa kaže, nabi Allahu poslaniće. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče, Allahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha. Kaže, Allah je milostivi prema svojim robovima od ove žene prema svom djetetu. I to je Allahu tebareke ve taala milost koja nema kraja. I zato je zabilježio ima Muslim u svom sunanu od Abu Dharra al-Ghifari radijallahu ta'ala anhu. Da Allahu poslani sallallahu alaihi wa sallam kaže, inni la a'lam ahira ahla al-jannati duhulan al-jannah wa ahira ahli al-nari khuruja minha. Allahu poslani sallallahu alaihi wa sallam kaže, ja znam ljud, ja znam posljednjeg čovjeka koji će ući u džennet i koji će izaći iz džehennama. Znam posljednjeg čovjeka koji će izaći iz vatre i ući u džennet. Kaže, čovjek koji će biti doveden na sudnjem danu. Pa će biti rečeno, a'ridu alaihi sigara zunubihi dune kibariha. Kaže, predočite mu male grijehe bez velikih grijeha. Pa će mu biti predočeni veliki grijesi. Pa će mu biti predočeni mali grijesi. Pa će mu biti rečeno, amilte jome keda wa keda, keda wa keda. Kaže, tog dana si uradio to i to, uradio si to i to. Pa će reći, jesam. Wala yastatiu an yunkir. Neće biti u stanju da porekne. وَهُوَ مُشْفِقٌ مِنْ كِبَارِهَا. Međutim, bit će u srahu da mu budu predočeni njegovi veliki grijesi. Pa će mu biti rečeno, pogledajte Allahu milost. إِنَّ لَكَ مَكَانَ كُلَّ سَيِّئَةٍ حَسَنَةٍ. Kaže, ti na mjesto svakog lošeg djela imaš dobro djelo. Pa ovaj čovjek kada ovo čuje, reče, ja Rab, kaže, ima ovdje djela koje ne vidim. Radio sam na dunjalu kod griha koje ne vidim. To jeste da i to da vidim, da mi to učiniš dobrim djelima. Pa kaže Abu Dharr radijallahu ta'ala anhu, fa dahika Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hatta badat nawajidu. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam se nasmio, kaže toliko da se vidjeli njegovi, da se vidjeli njegovi zubi kutnjaci. I vrata Allahove tabaraka wa ta'ala milosti su, draga braću, cijene sestre, vrata koje se nikada ne zatvaraju. Znači, imate vrata na dunjaluku koje kada pokucate, neće vam se otvoriti. Imate na dunjaluku ljudi će vam se srca nikada neće otvoriti. Jednostavno, Allah je lašanu da, da te neko nikada neće zavoliti. Niti da će ti učiniti da budeš blizak njemu. Međutim, vrata Allahove tabaraka wa ta'ala milosti nisu uvijek otvorena. I kogod pokuca na vrata Allahove tabaraka wa ta'ala milosti, uzvišeni Allah je lašanu će mu otvoriti ta vrata. I zato od čovjeka se traži da jedino veže svoje srce za uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato traži se od nas
Traži se od nas da živimo s ovim danom. A najbolje kako možemo živjeti s ovim danom jeste sa učenjem Allahove tabarake wa ta'ala knjige. I zato, draga braći, cijenje sestra, ono što učimo od Allahove tabarake wa ta'ala knjige, što učimo na pamet, što učimo tajvida, ako idemo na halka, ako idemo negdje u školu Kur'ana, neko ili to, radi čega učimo sve to? Radi čega učimo sve to? Učimo sve to kako bi to mogli da učimo ibadetu. Kako bi mogli da to bude naše osamljivanje sa našim gospodarom, subhanahu wa ta'ala. Jer ako čovjek sve to nauči, međutim ne bude to koristio ibadetu. Kako je fajda od toga? Da nauči Kur'an, da nauči 10 kirajet, da nauči 15 kirajet, nauči se, međutim nema noćnog namaza. Nema dozivanja svojeg gospodara, nema ibadeta, šta mu to koristi? Ako sve ti ne postigne Allahu tabarak wa ta'ala zadovoljstvo. Ja se sjećam jednog svog šeha, Allah mu dao svako dobro, koji sad u Damasku, pred kojim sam počeo sa učenjem i čitanjem Šatibije i sada kirajeta. Subhanallah, sjećam se prvi dars sa tim šehom, šehe Muhammed Šukir, Allah mu dao svako dobro. Počeo je da mi šerhe Šatibiju. Subhanallah, prvom darsu, počinje se uvod. بدأت بسم الله في النظم أولا تبارك الرحمن الرحيم ومؤنا وثنيت صلى الله ربي على رضا محمد تكوى دلي سبحان الله شيخ بوجود أبلتش كاجه سبحان الله شوك سوى دنوشي سوى دنوشي أكو نيمة الله وزاد بلسطة أكو نبستقنا الله وزاد بلسطة كاك في كوريست سوى دنوشي سينا أكو نبستقنا الله جل شان وزاد بلسطة كاك في كوريست إذاتو ناچه شبيك مورا دجيمي سوين دانو تكوجر أولي سد مالو izlazim iz teme, ali je vezano za ovo. Čovjek mora od svoje braće da traži savjete. Danas smo mi takvi da smo naučili da samo dijelimo savjet. Da mu rekao, hajde ovo, popni se na minber Begove džamije, Mekanskog harama, odmah bi zašao ljudima da vazi. Probleme ummeta. Nema nas da nemamo drugima da dademo savjet. Međutim, ima li ko da traži savjet? Ima li ko došao da podraži od vas savjet, da kaže, posavjetuj me, jesi vidio kod mene išta što je loše? Zapamtite, kad vas neko posavjetuje, pa makar da bude grub prema vama, razmislite o tom savjetu. Među selefom je bilo onih koji su došli da kupe nešto. A da Allah dželešanu sačuva koliko je danas to prošireno. Znači, bilo je učenjaka koji su došli da kupe, na primjer ovaj sat, za 100 maraka, pa kažemo zato što si taj, evo ti za 80 maraka. Rad tvojeg znanja, rad tvojeg položaja, evo ti ga za 80 maraka. Pa je to došlo do drugog od selefa. Pa ga je posavjetovao. Htio da ga posavjetuje, da svoje znanje, svoj ugled ne koristi za dunjaluk. Pa mu piše pismo. Kaže, salamu alaikum, amma ba'd. Kaže, došlo je do mene, annaka bi'ta dinak bi habbatayn. Kaže, došlo je do mene da si prodao svoju vjeru za 2 dinara. Došlo je do mene da si prodao svoju vjeru za 2 dinara. Zar se spustio na tu deređu? Da od ljudi uzmaš jeftinije samo radi svog znanja koje ti Allah dželle šanuhu dao. Pogledajte žestine u savjetu. Međutim, čovjek koji želi sebi i svojoj duši hajr, o tome razmišlja. I zato kada ti dođe neko i posavjetuje te, a traži se od tebe da ti tražiš savjet, ma na druge strane traži se od čovjeka da lijepo daje savjet. Ali ako bi te neko poslušao i rekao ti ne znam šta, razmisli, možda u tome ima istine. I zato se prenosi da je došao čovjek Ebu Hanifi, da je Ebu Hanifi išao ulicom. I da je kada je prolazio gurno slučajno dijete, je ovom dijete reklo, boj se Allaha kako ideš. Pa kažu da je pao u nesvijest. Mi to ne možemo danas pojmiti. Zato što nismo na tom stepenu. Znači, ljudima su prije, neko kaže, boj se Allaha, padne u nesvijest. Pa kažu, kad je došlo sebi, kaže, dijete ti reklo, boj se Allaha. Kaže, možda mi je to išarat od uzvišenog Allaha, tabarak wa ta'ala. Možda mi je to išarat od uzvišenog Allaha, tabarak wa ta'ala. Draga braćo, spomenuo sam vam također na to proživljenje ljudi, po jednom mišljenju islamskog učenjaka i na to upućuju vjerodostojni hadisi, jeste da će biti na području današnjeg Šama, da će Allah dželle šanu učiniti da zemlja bude prostrta i to mjesto koje inače mubarak. Znači, područje Šama je ono što danas obuhvata današnju Siriju, današnji Liban, današnji Jordan. Znači, to je područje Šama. I postoji veliki broj hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam koji govori o vrijednosti ove zemlje. Da je ova zemlja svijeta i područje današnje Palestine, zaboravio sam. Čak je veliki broj učenjaka pisao zasebna djela gdje je spominjao hadise koji govori o vrijednosti ove zemlje. Među njima je šehhul Islam ibn Taymije rahmetullahi alaihi koji je napisao djelo Fadailu Šam, o vrijednostima Šama. Danas, kao što ste poznati, u tom dijelu islamskog svijeta se dešava ono isto što se dešavalo nama ovdje u zadnjem ratu koji je ovdje bio. Ja se dobro sjećam
kada je brat od našeg brata Abu Hamze, inače taj njegov brat je poginuo, preselio saobraćaja nesreći, bio doktor hadisa na fakultetu, ja sam posjećivao sam ga u njegovoj kući, bili smo počeli da učimo kod njega nešto, u suli fiku, ako se sjećam. Pa nam je govorio, vidjet ćete doći vrijeme, kad će Alevije, a to je sekta koja je na vlasti u Siriji, znači ovaj Bešar al-Asad i drugi, znači to su Alevije. Znači to je jedna sekta koja vjeruje u trojstvo, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Znači Allah, Muhammed i Ali, znači vjeruju u trojstvo, isto ko što vjeruju kršćani. Pa eto koliko su muslimani sami donesete sud. Kaže, doće vrijeme kada će nas klati, kao što su Srbi vas ubasni klali. I ono što se danas dešava tamo, u Siriji, pogotovo u gradu Hamsa, je možda gore nego ono što je bilo na ovim područjima. Ono što je bilo na ovim područjima. Ta zemlja je mubarek zemlja. I to su ljudi koji se boje Allaha tabaraka wa ta'ala. To su ljudi koji su po svojoj prirodi vjernici. I veliki broj islamskih učenjaka je izašao sa područja te zemlje, pogotovo iz područja Damaska. Kao što je šejh Islam ibn Tajmije, kao što je Ibn Qayyim, kao što je Ibn Kesir, kao što je Ibn Džezari, kao što je Hafiz al-Mizzi i drugi. Sve su to bili učenjaci koji su izašli iz ovog mubarek grada. Međutim, danas se ljudi tamo konju. Danas tamo imate, znači, ubijaju se žene, pokrivene, čedne, muslimanke. Ubijaju se isto ko što je kod nas bilo kada je bilo za vrijeme rata. Međutim, da sad ne ilazimo, da ne idemo na široko pitanje gdje je snaga ovog ummeta. Da kažemo gdje je snaga ovoga ummeta u dovi. Gdje je snaga ovoga ummeta u ulemi. Draga braćo, nije prije ulema samo govorila. Nego je govorila i ljude predvodila. Prije nekoliko dana kad je umro jedan od velikih poznatih učenjaka iz Kirajeta, šejh Abdurrazak al-Halabi i naš uvaženi šejh Kurejm održao govor tu i ono što je rekao, danas ovom ummetu ne trebaju knjige. Nek se piše. Ono što treba danas ovom ummetu jeste alim koji će biti dosljedan u svojim djelima, koji će predvoditi ovaj ummet. I takva ulema. Gdje su oni koji su bili kao što je bio Hafiz, kao što je bio Ibn Džezari? Ibn Džezari je bio najveći učenjak Kirajeta u svom vremenu. Ne u svom vremenu, nego kroz istoriju Islama. Hafiz Imam Ibn al-Džezari, Muhammed ibn Yusuf Ibn al-Džezari, umro 833. godine. Najveći učenjak ovog ummeta u kirajetima, koji nije ostavio mjesta, a da nije išao i učio pred tamošnjom ulemom. Međutim, isto tako je učestvovao i bio gazija sa sultanom Bajezidom, kod kojeg je došao u današnju Bursu. I zato, kada je išao sa njim u pohode, znači nisu bili rekli nekad da ti uči ljude, a vama nek ljudi, ne, nego kada upitam čas muslimana i muslimanki, idem pa da sam ne znam ko. Pa je otišao i bio sa sultanom, kada su upali Mongoli, kada je došao Timur Leng i Timur Leng ga je zarobio. I Timur Leng, pogledaj, Timur Leng koji je bio ličenje nepravde, je uzeo zarobljeništvo Ibn Džezarija. Međutim, niti ga je udario, niti ga je ubio, niti išta. Koliko su u tom vremenu nepravedni, koliko su poštivali ulemu. Nego ga uzeo kao zarobljenika, odveo ga kod sebe da ljude podučava Kur'an i kirajetima. I ostao kod njega u zarobljeništvu 2 godine, podučavao i učio. Znači u onom vremenu ljudi za koje čitam da su bili nepravedni, bili su bolji od danas možda najbogobojazni ljudi. I zato Hadžađ, za kojih ste čuli što ste čuli, je govoreći o kiburu, o oholosti, rekao, kaže, četvoricu da sam vidio, da sam zadesio, da su bili u mom vremenu, kaže, otkinuo bi im glave. Četvoricu. Pa je spomenuo jedan od njih je bio, pogledajte kako je, kod Hadžađa šta je značio kibur. Kaže, čovjek, kaže, koji je održao hutbu, jedan alim u tom vremenu. Pa je tako održao lijep govor da je došao čovjek i rekao mu, kethar Allahu min mithalik. Allah učinio da bude puno ljudi poput tebe. Pa je odgovorio, kaže, zatražio se od Allaha nešto teško. Zatražio se od Allaha nešto kod. Ne može Allah djelšanu, neće Allah dati puno poput mene. Znači koliko je bio zadivljen sobom i svojim govorom. Pa kaže Hadžađ ibn Jusuf da sam ga zatekao, kaže glavu bi mu otkinuo. Drugi je kaže, pobjegla mu kaže deva i kaže zavjetovo se, kaže neću klanjati, neću postiti, kaže dok mi se deva ne vrati. Pa mu se vratila deva istog dana, pa rekao Allah zna moje mjesto kod njega, pa mi vratio radi mog zavjeta, da Allah tabarak wa ta'ala sačuva. Pa kaže Hadžađ ibn Jusuf da sam ga vidio, kaže otkinuo bi mu glavu. Da Allah djelašanu nam se smiluje i da nam opisne. Ono što dolazi poslije vaganja dijela, Allah vam dao svako dobro, draga braću i cijenine sestre, i Allah se smilao meni i vama, jeste vaganje, poslije polaganja računa, jeste vaganje dijela. A to je da kažemo da se odredi koliko je ko radio dobra, koliko je ko radio zla.
I zato ovdje kod učenjaka ehli sunnata val džemata postoje razilaženje. Znači što je to što će se vagati? Hoće li se vagati čovjek ili će se vagati djelo ili će se vagati knjige, spisi koje bivaju, koji će ljudima date biti u desnu ili lijevu ruku itd. Međutim, to je opet razilaženje na koje se ne gradi nešto puno. Spomenut ću vam samo ovdje da je Allah tabarak wa ta'ala milost tolika, da će Allah tabarak wa ta'ala čovjeka za malu stvar nagraditi puno. Da će mala i lahka stvar na mizanu, na vagi, biti mnogo teška. I zato je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže od Abu Hurere radijallahu ta'ala anhu, kelimatani hafifatani ala lisani faqilatani ala mizan. Kaže dvije riječi koje su lahke na jeziku, a teške su na vagi. Kaže to je subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. Znači ove dvije riječi, to jeste dvije rečenice, da rekneš one će biti teške na vagi na sudnjem danu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. I zato, znači što čovjek traži se od čovjeka da što više izgovara zikr, da što više veliča svog gospodara subhanahu wa ta'ala, da iskoristiš vrijeme slobodno kada čekaš nešto, kada ovo, kada radiš, znači za ovo, jer ova samo jedna rečenica će na sudnjem danu, odnosno na vaganju dijela, biti nešto što je veliko. Poslije toga dolazi nešto što se zove haud i vrijeme nas je preteklo, nemam vremena da o tome govorimo puno, a to je poslanikov sallallahu alaihi wa sallam izvor. Poslanikov sallallahu alaihi wa sallam izvor, ko se sa njega napije, nikada ožednjati više neće. I to aludira da će biti osnovnika dženneta. I zato Allahovi robovi, ono što je od najtežih ajeta u Kur'anu kojima se govori o stanovnicima džahnama, jeste u suri A'raf, kada uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala govori o raspravi, o govoru između stanovnika džahnata i džahnama. Pa kaže, wa nada ashabu nari ashab al-đanna an afidu alina min al-ma av mimma razakakumullah. Pa će stanovnici vatre dozivati stanovnike džahnata. أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. دايتنام كاب فدي إلي نشتو أدنو قاشتو أمي الله جل شأنه دو. فشين بيتي دات أدقور إن الله حرمهما على الكافرين. الله يتود وي زبراني نبي نيتس. إي نبي نيتس إلى دنيانك نكا دا نيتش يبقتي ودي. إذا تو زنايتي الله هندو سكو دبر سكي بول كدا أجنيش كدا بديش كدا سفجليش ودي دا چه بيتي أد od kazni, od načina kazni stanovnika džahnama, Allah nas sačuvao da nikada neće imati kap vode. Međutim, ono, posle toga dolazi prelazak preko siraču prije, posle toga ima nešto što zove kantara, znači sad dolazi tu do razilaženja kod islamskih učenjaka, da li je to dio siraču prije ili je to nešto, da kažemo dodatno, gdje Allah poslanika alaihi salatu wasalam kaže da niko neće ući u džennet dok tu se, da kažemo, ne izmire dugovi. To jeste između ljudi, ako je neko nekome nešto rekao, neko nekoga udario, znači neće se ući u džennet dok se ti dugovi ne izmiri. Ono sa čim bi završio ovo predavanje jeste da kažem, draga braće, cijenjene sestre, ovaj dan je stvarnost. Ovaj dan je nešto što neće mimoići nikoga od nas. I sud na tom danu će biti i pripada jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I ono što mi vidimo od dijela, to su samo vanjska dijela. Je li to dijelo primljeno ili nije primljeno, to zna sam uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. Spomenut ću vam ovdje hadis, a to je hadis koji je zabilježio Imam Ibn Mađi u svom sunanu, od Saubana radijallahu ta'ala anhu, citirat ću ga samo na bosanskom, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kaže, ja uistinu dobro znam ljude koji će doći na sunnjem danu sa dobrim dijelima kao što su brda Tihame, a to su brda u Hijazu. Znači velika brda. Kaže, doće sa dobrim dijelima kao što su brda Tihame. Znači kao kad pogledaš kod nas velika brda, sa toliko dobrim dijelima će doći na sudnjem danu. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, poslušajte dobro ovaj hadis, فَيَجْعَلُهَ اللَّهُ هَبَاءَ مَنْثُورًا. Pa će Allah ta dobra dijela pretvoriti u prah i pepeo. Pa Sauban radijallahu ta'ala anhu, kaže, ja Rasulallah, sifhum lana. Kaže, Allahu poslanić, opiš nam te ljude, ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi koji će na sunnjem danu, kome će uzvišeni Allah dželle šanuhu njegov ibadet pretvoriti u prah i pepeo? Učenje Kur'ana, hađ, namaz, sadaku. Dođeš, Allah dželle šanuhu ti pretvori u prah i pepeo. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, hum ihvanukum min džildatikum. Kaže, to su vaša braća, kaže, od vaše kože.
To jeste kao i vi, među vama su, među ashabima. Kaže, ja'huzuna mina lejli kama ta'huzun. Uzimaju od noći kao što i vi uzimate. Što znači uzimaju od noći? Imaju noćni namaz. Međutim, kaže poslanik alaihi salatu wasalam, walakin iza halau mi maharim illahi intahakuha. Ali kaže, kada se osame sa Allahovim granicama, onda ih prekorače. Pred ljudima neće da ih prekoračuje. Ali kada se osame, onda da prekorače Allahove tabarak wa ta'ala granice. I zato pogledajte još jednom, Allah vam dao svako dobro. Kako sud i kako ta djela, niko ne zna. I ono, sad će mi završio ovo predavanje, jeste da kažem, da svaki put, kada nešto radimo na ovom dunjalku, pošto ne znamo kada će nam doći smrtni čas, a islamski učinjaci kažu, man mata, qamata alihi qiyamatuhu. Kaže, kad čovjek umre ili ko umre, kaže, za njega je nastupio njegov qiyamet. Znači, odmah počinje, ubrzo će ti doći sudnji dan. A to je svaki put kada nešto radimo, da to radimo kao da radimo posljednji put. Kad obavljaš namaz, obavi ga kao da ga obavljaš posljednji put. Kada sa nekim razgovaraš, kad se sa nekim družiš, neka to bude kao da činiš posljednji put. Kada držiš neko predavanje, čini kao da to činiš posljednji put. Kada se nekome obraćaš, neka to bude kao posljednji put. Kad se sa svojom majkom, sa svojim ocem, neka bude kao da je to posljednji put. Jer nikada ne znaš kada će biti posljednji put. Ali uvijek čini kao da je posljednji put. I to će učiniti da budeš iskren prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. To će učiniti da budeš muhlis. To će učiniti da budeš iskren prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. A sa ona tegoba koju čovjek osjeti na dunjaluku je ništa nasprem onoga što ti dolazi na ahiret. I zato nije mjera. Nije mjera kakav si kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, potom je kakav si na dunjaluku. Jesi li bogat? Imaš li ugled? Imaš li ovo? To nije nikakva mjera. I zato kaže Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, ovo je hadis ako želim da završim ovo naše večerašnje druženje, da ga Allah tabaraka wa ta'ala učini da bude na vagi naših dobrih dijela. A to je hadis koji je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu od Džabira radijallahu ta'ala anhu. I ovaj hadis ako ništa da čuje, da večeras razmislimo samo ovom hadisu. A to je da Allahu poslanika alaihi salatu wasalam kaže, يَوَدُّ أَهْلُ الْعَافِيَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِينَ يُؤْتَى أَهْلُ الْبَلَاءِ الثَّوَابِ لَوْ أَنَّ جُلُودَهُمْ كَانَتْ قُرِدَتْ بِالْمَقَارِيرِ. Kaže, na sudnjem danu će ljudi koji su bili zdravi na dunjalku, znači ljudi koji su na dunjalku imali ugodan život. Kaže, na sudnjem danu kada vide, kada se bude davala nagrada onima koji su na dunjalku bili iskušavani, kada oni koji su bili zdravi na dunjaluku, kada vide kako će biti data nagrada onima koji su na dunjaluku bili iskušavani, kaže, poželit će da im se meso na dunjaluku kidalo klještima. Poželit će da im se meso na dunjaluku kidalo klještima. Da su tako bili iskušavani, poželit će kada vide kolika je nagrada onih koji su na dunjaluku bili iskušani. I zato onaj, ima onaj koji se, koji je bio gazija na Allahovom putu, a onaj koji je kući sjedio, bilo mu ugodno, bilo mu lijepo, ovaj bio vaki, bio naki. Međutim, poželio će Allaha mi na sudnjem danu da je njemu se, da je prolazio kroz gore stvari, kada vidi koliko će ovome biti data nagrada na ahiretu. I zato kogod na dunjalku ima neko iskušenje, neka razmisli o ovom hadisu. I zato svaka žena koja se buda sa svojim mužem, neka se sjeti ovoga. Neka svaka majka koja izgubi svoje dijete, neka se sjeti ovoga hadisa. Neka svaki onaj koji traži nauku i na putu tog traženja nauke osjeti tegobu, neka se sjeti ovog hadisa. Neka svako onaj ko poziva Allahu tabaraka wa ta'ala i osjeti tegobu, da kažemo pozivanja na Allahovom putu iskušenja, neka se sjeti ovoga hadisa. Jer što čovjekovo iskušenje na dunjalku bude veće, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala će mu dati nagradu veću. Draga braćo, sudnji dan, draga braćo i cijenje sestre, sudnji dan traje 50.000 godina. Dunjaluk traje koliko? Međutim, dan, na sudnjem danu je ka elfi senetin mimma ta'udun, kao 1000 godina što mi brojimo. Jedan dan na sudnjem danu je kao 1000 naših godina. Zamislite onda dužinu sudnjeg dana. Usporedite to sa trajanjem dunjaluka. A kada to usporedite sa trajanjem dunjaluka, onda zamislite džennet i džehennem koji nemaju kraja.
koji su vječni. I pogledajte koliko je kratak i jadan, da kažem, ovaj život koji mi sada ovdje živimo, ovaj dunjalk, koliko je samo kratak. I zar išta je vrijedno da učiniš, da zaslužiš srđbu svog gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato molim Allaha tabarak wa ta'ala da nas se smiluje, da nam oprosti, da nam omili i uljepša iman i da ga ukrasi u našim srcima. I molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću, naše sestre u Siriji koji se nalaze u velikom iskušenju. I vi sigurno pratite vijesti, pratite što pratite. Znači, znajte da je ovo, da je to sveta zemlja. Znači, zemlja za koju možemo reći da je sveta, koji postoji toliko hadisa u kojima se govori o vrijednosti te zemlje i o vrijednosti tog naroda. I zato molite Allaha tabaraka wa ta'ala, ako ništa Allahu dželle šanu uputite dobro. Draga braćo, cijenjene sestre, ovaj ummet treba da ima svoju snagu. Gdje je snaga ovog ummeta? Nije snaga ovog ummeta da odješ u teretanu pa na Facebook stavljaš koliki su ti bicepsi, koliki tricepsi, koliko ovo i ono. Dakle, se niko ne nađe uvrijeđen. Trenirajte. Nije snaga ummeta u tome da neko glumi neku silu. Snaga ummeta je da imaš hrabrost u svom srcu. Da se bojiš samo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Da budeš sa svojom braćom i svojim sestrama gdje god. Gdje god da se oni nalaze u nekom iskušenju. Zato možete li zamisliti da mi sada ovdje uživamo, a da ima ljudi, muslimana i muslimanki, sa kojima se radi što se radi. Žene koje siluju Allaha mi jednog jedinog. Moja braća koja su sa mnom studirala, kažu, siluju žene pred njihovim muževima. Siluju žene pred njihovim muževima, ljudi koji vjeruju u trojstvo. Allah, Muhammed i Ali, to su, koji su takvi muslimani. Kažnjavaju ulemu, ubijaju ulemu. Pogledajte, da Allah Đelešanu nagradi našu braću koja su preveli onaj lijepi spot od Mešari Rašida. Pa ćete vidjeti samo na tom spotu što ćete vidjeti. I zato ako ništa, da pokažemo ono najmanje što možemo, a to je da uputimo Allahu Đelešanu u dobu. Da budu ti ljudi u našim domama. I molimo ga Allah, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas smiruje, da nam podari snagu i da nas učini iskrenim u našim djelima. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira.